Crnogorski penzioneri, naročito oni na sjeveru, žive na rubu egzistencije. Radmila Popović, penzionerka iz Bijelog Polja, godinama radi dodatni posao kako bi prehranila porodicu. Od moje penzije mogu samo da platim račune. Ja ne mogu ništa više, jer sam imala penziju 170 eura. Da nisam radila nešto dodatno, pravila sam kolače i izdržavala sam porodicu sa tijem. Radit ću samo da imamo, da se ne sekiramo, da možemo da kupimo hranu, da školujem unuka. Najveći problem je preživjeti zimu. Na sjeveru se stanovi griju i po 8 mjeseci. Ogrjev je drastično poskupio, a penzije premale. Radmila se grije na struju, pa brine hoće li i sa novim povećanjem penzije uskoro moći da plaća račune. U januaru, decembru, januaru bude do 150 eura račun. A sad, eto, pričaju i da će da poskupi struja nove godine. Šta smo onda dobili? Iako se obradovala povećanju penzije, Popović strahuje od novog rasta cijena, pa će, kaže, ponovo biti na istom. Nadam se da će vlast malo poraditi na to, da nam još malo povećaju, da bi mogli makar malo skromno da živimo, da ispoštujemo državu i dadžbine i da imamo da jedemo. I penzioneri sa sjevera, koji su mjesecima na protestima tražili bolje uslove za život, ne kriju nezadovoljstvo. Mnogo je, kažu, u pokretu penzionera, gladnih staračkih domaćinstava koja jedva sastavljaju kraj sa krajem. Vlada i Skupština još ne čuju njihov vapaj, ali oni poručuju da neće odustati dok ne dobiju penzije kakve zaslužuju. Mi smo tražili u zadnjim našim zahtjevima da 350 eura bude najniža penzija. Da li će oni to uvažiti, da li će oni to prihvatiti? Mislim da bi trebalo i red bi bio da prihvate to. Mi kad smo radili i kad nam se odbijalo za penzijsko-invalidski fond, mi smo računali da ćemo mi kad dođemo u penziju razmišljati o izletima, o nekom finom življenju, a ne da razmišljamo šta ćemo za ručak i hoćemo li imati da kupimo koru hljeba. Na sjeveru Crne Gore, prema zvaničnim podacima, više od 20.000 penzionera prima penziju nižu od prosječne, dok ih je sa najnižom oko 6.500. Najveći broj socijalno ugroženih penzionera živi u Bijelom Polju.